Dužan sam građanima da pojasnim. Znači, grad Zenica nikada nije dobio od vlade federacije nikakva sredstva za bilo kakav kapitalni projekat. Prva je to ova godina bila kada sam sa većinom dogovorio da grad Zenica je treći grad u federaciji, četvrti u državi. Puni budžet, znači skoro 1/3 federalnog budžeta puni smo jedni od najvećih izvoznika. I dogovorili se da dobijemo isto ko Mostar. Mostar je prije nepune 3 godine dobio 8 miliona i još nisu ni započeli. Na osnovu toga dogovoreno je sljedeće, da u budžetu za ovu godinu što je stojalo do neki dan 4 miliona, a druga faza rebalansa dobijemo još 4. Veoma sramotna odluka za građane Zenice sve. Fuad Kasumović ne pravi sebi ovaj bazen, pravi djeci Zeničkoj, Zeničanima, a i široj regiji jedan moderan olimpijski bazen. Da li je SDP to uradio iz hira, da li je ovo, ali se nadam da će građani Zenice znati to prepoznati. Sram da bude sve zastupnike u federalnom parlamentu i federalnom domu naroda iz Zenice. 2 mlada momka su bila ključna koji su na parlamentu federacije mogla to zaustaviti. Jedan je taj koji se prodao iz moje stranke, drugi ne bi ime spominjao. I došlo je do sljedećeg, što je još sramnije. Ja razumijem, kada pravite rebalans, ako nemate dostatno sredstava, morate rezati neke stvari. Vlada federacije i parlament federacije povećavaju budžet za 211,7 miliona maraka i ovu šaku jada od Zeničina htjeli da uzmu. I uzeli sve to skinuli. Znači, ostavili su 500.000, čim i grad dobije, ja građane obavještavam, pa da ću i vrat federacije, neki to u Mostaru uloži, jer ste vidjeli isto da još 17 miliona Mostaru daju, neki to daju, grad Zenica nije za sadaku. Ponavljam, za građane najbitnije, tu su izvođači danas sa mnom, znači, dinamika izvođenja radova. Jeli, kaže, na osnovu tih sredstava i sredstava grada Zenice mi smo raspisali tender, pošto u budžetu to postoji, s ljudima potpisali ugovore, vidite, užurbano se radi. I bazeni će biti onakvi kakvi su predviđeni, najmoderniji evropski olimpijski bazen sa svim sadržajima koji treba i građani Zenice budite sigurni da će biti na vrijeme završeno. Ja ću naći načina kako ću doći do sredstava da to sve završi. Ništa neće doći u pitanju, ali na sramotu SDP-u i tima koji vode tamo to, koji su to uradili građanima Zenice. Ja sve građane Zenice molim, jer ovaj projekat Zenica čeka 100 godina da ima svoj olimpijski bazen. Sljedeći problem šta je? Na osnovu tih dogovora i kažem uvršteno za bazen pare, mi smo ukinuli i ove otvorene bazene, tako da građani Zenice neće moći sada šta uraditi. Međutim, ponavljam, evo izvođači znaju, oni rade svojom dinamikom, završi na vrijeme sve, grad Zenica će obezbijediti sve pare, nije ništa problem u životu, ali je sramota da federacija Sarajevo ne misli na treći grad u ovoj državi. To je velika sramota i to građani Zenice moraju shvatiti kada biraju te svoje predstavnike tamo, da su to samo slijepi poslušnici svojih partija. Njih zanima Sarajevo, zanima i kanton Sarajevo i zanima i Mostar, ostalo ne zanima. Ništa ih ne zanima. Prema tome da je sram i stid. A grad Zenica građanima poruči, dobit ćete na vrijeme kako je ugovor potpisan najmoderniji olimpijski bazen. Načelniče, koliko se ova situacija koja se desila sa zeničkim bazenima može pripisati trenutnoj prekompoziciji vlasti koje su nedavno imali Zeničko-Dobojskog kantona? Mislite li da ima i toga udjela u ovom? Pa, vjerovatno ima, ali jednu stvar građani moraju, nisam se oločavao. Jedini krivac za pad vlade Zeničko-Dobojskog kantona i kupovinu tih zastupnika, preletača, kao na stočnoj pijaci, kriv je Mirsad Mahmutović, zvani Batan, predsjednik kantonalnog SDP-a, koji je od mene, koji sam napravio, ja sam bio lider te, jer sam imao najviše glasova u toj većini, napravio vlast, on je od mene izričito tražio da još jedan mandat dam penzioneru koji već 2-3 od premine naplatio Omeru Škalji. Ja sebi nisam radi građana Zenice mogao taj luksuz priuštiti, da sam sebe ubijem, da tog čovjeka takvih
nemoralno i to postavi, zato i treće, 100.000 omladne ide sposobni da nekog od 70 godina penzionera postavlja. To ja nisam htio i rad toga je pala vlada. U međuvremenu uletio SDA još dao više i ta je vlada koja ima. Kažete mi samo za kraj još što će biti sa sredstvima koje je naša vlada za će dobiti kantona, jer i ta su sredstva dakle planirana? To je sve završeno. Pazite me. Imali smo prozeničku vladu Zeničko-Dobojskog kantona. Prozeničku i sve smo to završili. To su ljudi bili na čelu s premijerkom Androm Medić, koji smo sve to završili, sve što smo, mi smo te stvari završili, tu nema nikakvih problema. Vidjet ćemo novu vladu Zeničko-Dobojskog kantona, da li će raditi u interesu i građana Zenice ili ostali. Pa ću ponoviti građanima, mora se ponoviti. Oni su prije mene zadužili za GGM, grad Zenicu za 50 miliona, a to je kantonalna cesta. Da bi Zenica vraćala taj kredit, a oni su tim parama kupovali glasače po Žepču, Maglaju, Tešnju, više ne znam.